Slaviša Virijević, zadnja tri mjeseca načelnik policijske uprave u Pirotu, na poslovima u Ministarstvu unutrašnjih poslova sam od 1991. godine. Na ovom mjestu sam došao sa mjesta zamjenika načelnika odeljenja kriminalističke policije u Nišu. Inače, u karijeri sam uglavnom radio krvne delikte i razbojništva. Što se tiče rezultata rada u policijskoj upravi Pirot, iskreno mogu reći da sam zadovoljan ostvarenim rezultatima rada, to kažem i svojim saradnicima. Istovremeno mogu da se pohvalim da sam zadovoljan i sa saradnjom sa svojim saradnicima koje sam zatekao u policijskoj upravi Pirot. Ne bih previše o brojkama, dobit ćete ove brojke, ali mogu reći da je nastavljen dosadašnji uspješan rad na suzbijanju kriminaliteta, a posebna pažnja je prebačena na prekogranični kriminal, odnosno i na migrantsku krizu, a nastavlja se uspješan trend rasvjetljavanja najtežih krivičnih dela. Ove godine imao manji broj registrovanih krivičnih dela za 14%, a sa druge strane, usled pojačanog angažovanja policijskih službenika, povećan je procenat rasvjetljavanja dela sa NN izvršiocima sa 64 na 72,52%. To su dva najbitnija parametra i s ovim parametrima smo izuzetno zadovoljni. Ono po čemu se policijska uprava u Pirotu može pohvaliti i što nas izdvaja od ostalih policijskih uprava, to je da imamo najbolje rezultate na suzbijanju i zapljeni narkotika, obzirom da smo ove godine zaplenili 4 puta veću količinu droge u odnosu na 2015. godinu. U 77 realizovanih akcija zaplenjeno je preko 68 kg razne opojne droge, a po zapljeni heroina smo ubedljivo prvi u Republici Srbiji. Imamo zaplenu 7,6 kg heroina u 2 zaplene, a osim toga imamo i zaplenjenih 47 kg marihuane.